Na 16. redovnoj sednici Skupštine grada odbornici su većinom glasova usvojili drugi rebalans budžeta za 2021. godinu, čime je višak sredstava na prihodovanoj strani preraspoređen. U Subotici je 4105 osoba na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, od tog broja 1497 čine mladi do 30 godina starosti, pokazuju posljednje podaci subotičke filijale ove službe. Osobama sa invaliditetom koje se bave sportom najviše nedostaje finansijska podrška za bavljanje sportskim aktivnostima, zaključak je tribine Invaliditet i sport, koja je održana juče uoči obeležavanja Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom u prostorijama Društva za cerebralnu i dečiju paralizu u Novoj opštini. Dečiji crkveni hor Emanuil Srpske pravoslavne crkvene opštine Subotičke u subotu će sa početkom u 19:00 u Velikoj većnici gradske kuće održati 8. tradicionalni humanitarni koncert pod naslovom Oj Srbijo. Teniseri Srbije plasirali su se u polufinale Davis Kupa pošto su bili bolji od sastava Kazahstana u meču Dublova. Odbojkaši Spartaka u potpunosti su spremni za utakmicu protiv ekipe Radničkog. Kade i tuš kabine vaših snova, sve za vaše kupatilo, vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana, čeka vas kupatilo vaših snova, fontana.rs ili 553-910. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Milica Jeremić, vi pratite Infoblog Jueko televizije. Na 16. redovnoj sednici Skupštine grada odbornici su većinom glasova usvojili drugi rebalans budžeta za 2021. godinu, čime je višak sredstava na prihodovanoj strani preraspoređen. Deo tih sredstava otići će na investiciona ulaganja u javnim i javnokomunalnim preduzećima i otplatu dugovanja. Najznačajnija tačka dnevnog reda današnje sednice ticala se drugog rebalansa budžeta. Kako je naveo gradonačelnik Stevan Bakić, drugim rebalansom gradska kasa veća je za nešto više od 171 milion dinara. Obim budžeta za 2021. godinu umjesto 6,3 milijarde sada iznosi 7,4 milijarde dinara. Ta sredstva jednim delom otići će javnim i javnokomunalnim preduzećima za investiciona ulaganja i poboljšanje kvaliteta komunalnih usluga. Također, zahvaljujući ovim sredstvima, grad će u novu godinu ući sa isplaćenim dugovanjima prema Ministarstvu odbrane na ime kupoprodaje Doma vojske i prve kasarne. Ova sredstva koja smo uvećali, time smo uvećali i rashodovnu stranu za 217 miliona koma 700 hiljada dinara, i najveći deo tih sredstava, konkretno 211,6 miliona dinara, opredelili smo prema javnim i javnokomunalnim preduzećima da bismo im omogućili investicione izdatke i osnovna sredstva. A šta je bio cilj? Cilj je bio da im ojačamo investicione mogućnosti sa kojima bi oni ojačali svoju imovinu i pružili kvalitetniju uslugu korisnicima svojih usluga. Predsjednik odborničke grupe Saveza vojvođanskih Mađara Janoš Nagel pozitivno je ocenio ostvarenje budžeta. Suština rebalansa budžeta je da se dalje kontinuirano, kao što je bilo tokom cele godine, analiziraju rezultati, prate podaci o ostvarenju budžeta i vidi se konstantno od šestomesečnog preko devetomesečnog izveštaja i preko projekcije zaključno sa oktobrom mesecom da se prihodi budžeta odlično ostvaruju i u meri preko iznosa koji je bio prvobitno finansiran. Svoje nezadovoljstvo izrazili su odbornici iz redova opozicije koji nisu podržali usvajanje rebalansa budžeta. Kako je naveo Miroslav Milojević, odbornik grupe Pokret građanske Subotice, nisu zadovoljni pre svega raspodelom sredstava, te smatraju da je infrastruktura prioritet. Kao prvo, oni ta sredstva distribuiraju prema javnim komunalnim preduzećima i tu postoji jedan paradoks.
oni sad dodaju sredstva javnim komunalnim preduzećima, a odmah pred kraj godine očekuju da ta ista preduzeća uplate deo dobiti nazad u budžet. To znači jednom rukom dajete, a drugom uzimate nazad. Pitanje je uopšte, postavlja se retoričko pitanje, da li javna komunalna preduzeća uopšte treba iz svojih prihoda da uplaćuju u budžet ili ta sredstva da koriste za reinvestiranje i njihove nove investicije. Pred odbornicima su se našle i odluke o izradi plana detaljne regulacije za deo prostora između ulica Jovana Mikića i koridora železničke pruge od Segedinskog puta do Tesline ulice, kao i donošenje odluke o izradi plana detaljne regulacije solarne elektrane Bikovo. U Subotici je 4105 osoba na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, a od tog broja 1497 čine mladi do 30 godina starosti, pokazuju posljednji podaci subotičke filijale ove službe. Mladi do 30 godina starosti čine 20% nezaposlenih lica na evidenciji filijale Subotica Nacionalne službe za zapošljavanje. Tokom ove godine njih 1028 našlo je posao, a najviše onih sa završenom srednjom školom. Ako posmatramo strukturu po završenoj školi, po stručnoj spremi, znači mladih, 43% mladih je završilo osnovnu školu, 44% srednju školu, a 13% neku višu školu ili fakultet. Ako posmatramo odnos žena i muškaraca, 53% je žena na evidenciji do 30 godina. Iz Nacionalne službe za zapošljavanje kažu da su mladi u prednosti kada je u pitanju traženje posla zbog fleksibilnosti koju pokazuju. Zbog toga što oni mnogo lakše prihvataju nove stvari, znači spremni su da uče nove stvari, da učestvuju u našim obukama, programima, ali ono što je kod njih možda neka mana ili nedostatak, to je nedostatak radnog iskustva. Zato su ovi naši programi koje mi organizujemo namenjeni mladima, znači postoje programi koji su isključivo namenjeni njima, ali postoji programi koji obuhvataju sve teže zapošljive kategorije lica i jedna od teže zapošljivih kategorija su i mladi do 30 godina. Mladi do 30 godina starosti imaju na raspolaganju više programa koji im povećavaju šanse za zaposlenje, poput programa stručne prakse i programa volontiranja. Osim toga, mladi su uključeni i u brojne druge programe koje organizuje Nacionalna služba za zapošljavanje, poput samozapošljavanja, zatim programa zapošljavanja lica iz teže zapošljivih kategorija, kao i programa Moja prva plata. Osobama sa invaliditetom koje se bave sportom najviše nedostaje finansijska podrška za bavljanje sportskim aktivnostima. Zaključak je tribine Invaliditet i sport koja je održana juče uoči obeležavanja Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom u prostorijama Društva za cerebralnu i dečiju paralizu u Novoj opštini. Marina Dubravac ima 37 godina, a 5 godina aktivno trenira paratekvondo. Marina je nosilac dve evropske medalje, a bila je i član reprezentacije. Ona se sada samo rekreativno bavi paratekvondom, ali ističe da je, pored dobre volje i upornosti, za bavljanje sportom potrebna i finansijska podrška. Kroz ovaj sport sam shvatila, odnosno prepoznala, da je momenat da povedem računa o svom fizičkom stanju, jer svi mi dođemo do nekih godina kada ne primetiš prosto da dolazi do propadanja. Kada sam počela da se bavim ovim sportom, shvatila sam koliko sam fizički, tako da kažem, propala i koliko je potrebno rada i truda da se vratim nazad. Nekako mi je taj sport doneo to, baš da se fizički povratim i da dobijem snagu. Cilj tribine bio je skretanje pažnje javnosti na talentovane mlade ljude sa invaliditetom koji se uspešno bave sportom, rekla je predsjednica Društva za cerebralnu i dečiju paralizu Eva Blaško-Mihalik. Ona ističe da je osobama sa invaliditetom otežano kretanje, ali da se uprkos tome mnogi od njih uspešno bave sportom, a ono što nedostaje je finansijska podrška. Kada je u pitanju pristupačnost javnih ustanova u gradu, iz ovog društva ističu da je Subotica uradila mnogo po tom pitanju. Subotica što se toga tiče je dosta učinila i ja moram pohvaliti lokalnu samoupravu koja je na tom nivou uradila dosta za naš grad, ali
što kažu, uvek je nedovoljno, jer još uvek su većina kulturnih ustanova, recimo jedan deo biblioteke, određene zdravstvene ustanove, škole, određene škole, da ne kažemo ono što mlade interesuje, neke kafići, neke prodavnice, definitivno nepristupačne. I naravno da o tome treba voditi računa. Iz gradskog budžeta je za ovu godinu opredeljeno 9,4 miliona dinara za konkurse za finansiranje i sufinansiranje programa i projekata iz oblasti društveno-humanitarnog rada, kojim se podržava rad organizacija i udruženja koje okupljaju osobe sa invaliditetom. Ukupan iznos sredstava koja se odobre po ovim konkursima je 4,3 miliona dinara, što je više od 45% od ukupne sume. Trudimo se da pružimo maksimalnu podršku mreži udruženja, znači to je 10 udruženja koji čine mrežu udruženja osoba sa invaliditetom. Generalno kada pričamo o današnjoj tribini, znači invaliditet i sport, pre svega drago mi je što smo tu sa koleginicom iz članicom gradskog veća zaduženom za sport i omladinu, tako da želimo u narednom periodu negde da spojimo i zajedničkim naporima u oblasti socijalne zaštite, ali i sporta i omladine, pružimo dodatnu podršku ovim udruženjima. U Subotici postoji više od 10 organizacija i udruženja čiji su članovi osobe sa invaliditetom. Udruženje slepih i slabovidih Subotice i ove godine uključilo se u obeležavanje 3. decembra, Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom. To udruženje okuplja ljude iz Subotice, Bačke Topole, Malog Iđoša i Kanjiže i ima jako dobru saradnju sa lokalnom samoupravom, koja podržava sve njihove aktivnosti, a zahvaljujući Ministarstvu za rad, boračka i socijalna pitanja, adaptirane su i njihove prostorije u ulici Age Mamužića broj 13. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležava se svuda u svetu 3. decembra. Tog dana 2006. godine Generalna skupština Ujedinjenih nacija donela je Konvenciju o zaštiti osoba sa invaliditetom, a taj dokument naša zemlja ratifikovala je 2 godine kasnije. Tim povodom Udruženje slepih i slabovidih Subotice, koje je nedavno proslavilo 7 decenija uspešnog postojanja, kao i svake godine, sutra će na prigodan način obeležiti taj dan. Ove godine ćemo ga obeležiti u bioskopu Livki, gdje će biti jedan kulturno-zabavni program, gdje će doći ljudi iz grada da pre toga razmenimo neka iskustva i, da kažem, programske aktivnosti za iduću godinu, da se dogovorimo u vezi toga, a naravno i da bude ta manifestacija gdje će učestvovati i hor dece iz muzičke škole i naše devojke, odnosno naše članice koje su pjesnikinje. Pre održavanja pomenute kulturno-zabavne manifestacije, predstavnici Udruženja slepih i slabovidih Subotice obavit će razgovore sa čelnicima lokalne samouprave o položaju, pravima i dostignućima osoba sa invaliditetom u našem gradu. Iako se osobe sa invaliditetom svakodnevno suočavaju sa diskriminacijom, siromaštvom, socijalnom isključenošću i nezaposlenošću, sa razvojem društva i države njihova prava se povećavaju i za njihove potrebe izdvaja se i više sredstava. Zahvaljujući tome, u posljednjih nekoliko godina u Subotici je urađeno mnogo na poboljšanju kvaliteta života slepih i slabovidih osoba. Pokušava se prevazići na način, zavisi o kakvom se invalidu radi, konkretno kod slepih, uključivanjem naše dece u redovne škole, to je takozvana inkluzija, učenje Brajevog pisma, praćenje, čitanje knjiga preko audio knjige imamo u biblioteci, dalje kulturno-zabavni život nam je aktivan onoliko koliko mi možemo, razne povlastice koje imamo od njege i pomoći drugog lica kao kompenzaciono pravo, znate, pa onda povlastice za gradsku i prigradsku vožnju, pa za korišćenje telefona i tako dalje. Uprko sa svim barijerama i teškim životnim situacijama, osobe sa invaliditetom ne odustaju od borbe, a uz velike napore društvene zajednice maksimalno se trude da svoj položaj što više izjednače sa ljudima koji nemaju nikakva zdravstvena ograničenja.
Isplata novembarskih penzija za korisnike iz kategorije samostalnih delatnosti počinje danas, objavio je Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Penzije će dobiti i penzioneri koji ih dobijaju na tekuće račune kod banaka i oni kojima primanja stižu na kućne adrese ili ih podižu na šalterima pošta. Iznosi na čekovima biće isti kao i prilikom prethodne isplate. Izložba Mirror for a Blind Man autora Miroslava Jovančića sutra će svečano biti zatvorena koncertom Jovančića i njegovih prijatelja u Savremenoj galeriji od 19 časova. Neodvojivi deo stvaralaštva Miroslava Jovančića čini muzika, te će ovim koncertom osim vizuelnog opusa na postavci Mirror for a Blind Man biti predstavljen i Jovančićev muzički angažman. Na koncertu će nastupiti Arpad Bakoš, Zoran Dukić, Balša Pešikan i Miroslav Jovančić. Pre početka koncerta biće objavljeni rezultati konkursa poezije i dodeljene nagrade. I Savremene galerije Subotica mole sve posetioce koji budu prisustvovali ovom događaju da obavezno nose zaštitu maske i poštuju propisane mere zaštite. Dečiji crkveni hor Emanuil Srpske pravoslavne crkvene opštine Subotičke u subotu će sa početkom u 19 časova u Velikoj većnici i gradske kuće održati 8. tradicionalni humanitarni koncert pod naslovom Oj Srbijo. Članovi Dečijeg crkvenog hora izvešće duhovne i duhom nadahnute pesme posvećene otadžbini u slavu svih onih koji su gradili i oplemenjivali Srbiju od Svetog Save do danas. Mališani će također recitovati najlepšu srpsku poeziju. Ovaj prvi koncert hora Emanuil nakon 2019. godine, kada je proslavio 10 godina rada, nakon čega je usledila pauza uslovljena pandemijom koronavirusa. Ulaz je slobodan, a posetioci će moći da daruju dobrovoljni novčani prilog koji će biti uplaćen domu za decu sa smetnjama u razvoju kolevka. Pokušali smo hronološki zapravo da povežemo srednjovekovlje sa savremenim vremenima i da zapravo kroz ceo taj projekat naučimo decu šta je to rodoljublje, šta sve čini našu zemlju, koje lepote ona ima i da prosto kroz taj rad onda i predstavimo kroz pesništvo, kroz recitacije, da predstavimo našu zemlju na najbolji mogući način. Naravno, s obzirom da je Subotica multikulturalna sredina, mi smo se trudili da istaknemo da možemo da poštujemo druge samo ako poštujemo i znamo sebe, pa smo tako prosto i u određenim recitacijama istakli šta je sve to što drugi narodi imaju, šta oni vole kod sebe i s čime se Srbija svrstava među velike narode, među velike kulture, iako je jedna to vrlo mala zemlja. Ja se nadam da ćemo uveseliti našu publiku. Ulaz je slobodan, iako će se prilozi prikupljati za dom dece umetene u razvoju kolevka. Zbog izgradnje pačirskog natputnjaka na obilaznici Subotica jug Kelebija saobraćaj će biti obustavljen od petka do nedelje. Alternativni pravac kretanja vozila biće kroz grad. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan broj ulica sutra će biti privremeno isključen sa elektromreže. U slučaju loših vremenskih prilika, radovi se odlažu. Od 8.40 do 14 časova struje neće biti ulicama Pesnička brojevi 4, 6, 8 i 10 i Teslina broj 66. Od 9 do 14 časova struje neće biti na Aleksandrovo selašima u okolini Živinarske farme, Bikovački put, Lamić kraju, naselju Aleksa Šantica, okolnim selašima. Zbog orezivanja rastinja od 8.30 do 12.30 struje će povremeno nestajati ulicama Dalija Jovana Mikića, Zapadni Vinogradi, Bračka, Krvs, Tetovska, Čempresa, Majšanski put broj 265, Darinke Radović, Ulcinska, Pećarska, Beogradska, Osječka. U 72. godini života juče je preminuo Jovan Mirčeski, subotički sportski novinar i fotograf. Rođen je 25. novembra 1949. godine u Nišu, gdje je završio osnovnu školu i gimnaziju. Kao vanredni student završio je Ekonomski fakultet u Subotici i Fakultet političkih nauka, odsek novinarstva i fotografije, a završio je i Vojnu akademiju. Bio je ratni dopisnik Večernjih novosti.
Nakon skidanja uniforme odlučio je da se posveti sportskom novinarstvu. Sarađivao je sa više beogradskih štampanih medija i sa novinskim agencijama, ali i sa našom medijskom kućom. Jovan Mirčeski biće sahranjen u subotu 4. decembra na pravoslavnom groblju u Dudovoj šumi u 13 časova i 30 minuta. Slede sportske informacije. Teniska reprezentacija Srbije, predvođena najboljim igračem sveta, Novakom Đokovićem, plasirala se u polufinale Davis Kupa. U četvrtfinalnom meču naša selekcija bila je bolja od Kazahstana rezultatom 2-1. Dublu meč odlučio je pobednika ovog duela. Sam finalni udarac i pomenuti dublu Nikola Čačić i Novak Đoković doneo je veliku radost svom timu, kao i navijačima Srbije koji su mogli i uživo da prate ovaj teniski meč. Posle pobede i sam Đoković je izjavio da je ponosan na Nikolu i na ceo tim i zahvalio se svima na podršci. Naši teniseri okreću se narednom rivalu, a to je polufinalni duel sa reprezentacijom Hrvatske, koji je na programu u petak 3. decembra. Utakmicom protiv sastava Radničkog iz Kragujevca odbojkaši Spartaka žele da nastave u pobedničkom ritmu. Očekuje se jedna dobra odbojkaška predstava. Igrači Spartaka i te kako su motivisani da nastave seriju dobrih rezultata. Trenutno igrači Spartaka su na drugom mjestu na tabeli sa osvojenih 19 bodova. Pogotovo sa novim trenerom koji je dugo bio u inostranstvu. Svi znamo, Željko Bulatović je stvarno cenjeni stručnjak. I naravno sigurno će i njegovi igrači gledati da se dokažu i njemu. Pokazali smo pobjednički mentalitet u nekoliko situacija stvarno. Borba i sa naše i s njihove strane bit će to sigurno dobra utakmica, tako da nadam se da će biti i publike dosta kao i uvek da nas podrže. Subotičani su više nego motivisani pred ovaj duel, ali i svesni da moraju utakmicu da uđu maksimalno kako bi došli do povoljnog rezultata. Gosti iz Kragujevca u Suboticu dolaze sa novim trenerom, a i sa željom da se revanširaju ekipi Spartaka za poraz na otvaranju ove odbojkaške sezone. Ja znam iz godina unazad, od kad sam ja u Superligi, Subotica uvijek bila nezgodna za igranje. Kakav god skor bio, uvijek je bilo nezgodno i kod kuće i u gostima. Ali eto, od kad smo mi došli, to jest od ove sezone, 7-2 rezultat, stvarno možda neočekivano, ali sa naše strane znali smo da nešto mora ispasti dobro iz ovakvog rada. Iz godine u godinu odbojkaški klub Spartak je u gornjem delu tabele. Sami igrači žele još više da se dokažu, ali to se vidi i po njihovoj igri na samom terenu. Jedni drugima dosta pomažu i rezultat ne može da izostane. Igrali smo bukvalno svih 9 utakmica jako dobro. Prezadovoljan sam, volio bih da moja ekipa nastavi tako i uz dobar trening bi to, nadam se da će biti dobro. Dobro je poznato da ekipa Spartaka ima dobru podršku sa tribina, što i tekako motiviše igrače na parketu da se bore do posljednjih poena. Utakmica između Spartaka i Radničkog iz Kragujevca igra se u petak 3. decembra u hali sportova od 19:00. Uprava kluba apeluje na sve posetioce da nose zaštitne maske i poštuju sve mere radi sprečavanja virusa COVID-19. Ja mislim da će odlučiti ekipa koja bude ekipno dobra na svim pozicijama i to će najvjerojatnije odlučiti. I zato bih sad odmah želio da pozovem publiku da dođe u što većem broju, kao što su do sad i dolazili. Sledi vremenska prognoza. Sutra prepodne oblačno i suvo, popodne umereno oblačno vreme. Duvaće umeren vetar, minimalna temperatura 2, maksimalna dnevna 6 stepeni. Očekivane biometeorološke prilike će izazvati uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih. Oprez se savjetuje srčanim bolesnicima i astmatičarima. Reumatski bolovi i nesanica su mogući kao meteoropatske reakcije. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje pojačana pažnja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Na 16. redovnoj sednici Skupštine grada odbornici su većinom glasova usvojili drugi rebalans budžeta za 2021. godinu, čime je višak sredstava na prihodovanoj strani preraspoređen. U Subotici je 4105 osoba na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, od tog broja 1497 čine mladi do 30 godina starosti, pokazuju posljednji podaci subotičke filijale ove službe.
Osobama s invaliditetom koje se bave sportom najviše nedostaje financijska podrška za bavljanje sportskim aktivnostima. Zaključak je tribine Invaliditet i sport koja je održana juče uoči obeležavanja Međunarodnog dana osoba s invaliditetom u prostorijama Društva za cerebralnu i dečiju paralizu u Novoj opštini. Dečiji crkveni hor Emanuil Srpske pravoslavne crkvene opštine Subotičke u subotu će sa početkom u 19 časova u Velikoj većnici gradske kuće održati 8. tradicionalni humanitarni koncert pod naslovom Oj Srbijo. Teniseri Srbije plasirali su se u polufinale Davis Kupa pošto su bili bolji od sastava Kazahstana u meču Dublova. Odbojkaši Spartaka u potpunosti su spremni za utakmicu protiv ekipe Radničkog. Bio je ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz program Jueko televizije.